U Velikom Gradištu održana je konferencija za medije povodom početka realizacije projekta Zajednički pristup boljoj ranoj dijagnozi i lečenju raka štitne žlezde među populacijom partnerskih područja. Projekat se finansira u okviru Interreg programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Vrednost projekta je 1.038.360 evra, od kojih 146.356 evra je iz budžeta obezbedila opština Veliko Gradište. Čast mi je i zadovoljstvo da u ime lokalne samouprave da vam poželim još jedan uspešan projekat prekogranične saradnje. U pitanju je projekat ranog otkrivanja kancera tiroidne žlezde. Vrednost projekta je nego 1.040.000 evra. Od toga Dom zdravlja, odnosno opština Veliko Gradište, participiraju, odnosno imaju 146.000 evra. Značaj projekta je veliki, pre svega za građane opštine Veliko Gradište, jer ćemo pored aparature, odnosno aparata koje će iz projekta dobiti Dom zdravlja, građani moći da dobiju još bolje lečenje, odnosno dijagnozu i ranu dijagnozu kancera tiroidne žlezde. Ne sumnjam da će ovo biti još jedan u nizu uspešnih projekata. Olimpija Oprea, direktorka bolnice u Temišvaru u Rumuniji, kao partner u ovom projektu, istakla je da se raduje što će ovaj projekat zajednički realizovati, jer bolnica u Temišvaru i Dom zdravlja ovde u Velikom Gradištu imaju zajedničku potrebu za ovim medicinskim aparatima i sa nestrpljenjem očekujemo da ih vidimo u našim ustanovama, a imat ćemo i stručan tim lekara koji će raditi na tim aparatima. Kroz niz aktivnosti na projektu ovo će biti prvi poduhvat kako u Rumuniji, tako i u Srbiji, da se skrining karcinoma tiroidne žlezde izvrši već kod lekara opšte prakse. Dom zdravlja Velikog Gradišta u svom radu nije imao ove aktivnosti u programu zdravstvene zaštite i ovaj projekat je zasnovan da lekari opšte medicine mogu izvršiti dijagnostiku kod pacijenata koji imaju zdravstvene probleme sa štitnom žlezdom. Drago mi je da ovom prilikom mogu da se zahvalim prvo prevashodno partnerima iz Rumunije koji su uložili velike napore da uđemo u sam uži izbor, a kasnije i da dobijemo ovaj projekat preko granične saradnje, znači preko IPA fondova, Interreg, saradnja Rumunija i Srbija. I to je vrlo interesantno, obzirom da kod nas takvih radova do sada nije bilo, odnosno uključili smo se mi kao primarna zdravstvena zaštita u ovakav jedan projekat gde konceptom naše zdravstvene zaštite to do sada nije bilo moguće. Obzirom da je projekat zasnovan na tome da se već kod lekara opšte medicine izvrši najosnovnija dijagnostika problema sa štitnom žlezdom. Tako da samim tim je navedeno da ćemo mi ovom prilikom dobiti potrebnu medicinsku opremu i sad su trenutno otpočele te radnje administrativne, znači nabavka opreme, kompjuterske opreme, propagandnog materijala i to je naš prvi period rada. Nakon 6 meseci počinju rad lekari koje smo mi ovom prilikom opredelili koji će raditi, znači, na projektu. Mi smo odlučili da to budu lekari opšte medicine, njih troje. Imamo uključena i specijaliste radiologije kao i subspecijalistu endokrinologije kao konsultanta, gde će pacijenti na najbrži mogući način da budu prosleđeni ukoliko se detektuju na vreme i brzo problemi o kojima smo pričali. Nadam se da će i nakon završetka ovog projekta i do iznošenja zaključaka sa svih ovih dijagnostičkih procedura da definišemo mi našu strategiju i procedure kako ćemo kasnije raditi i vidjet ćemo koliko će to biti unaprediti kvalitet naše zdravstvene zaštite, odnosno skratiti put od dijagnostike do lečenja na adekvatan način. Projekat ima za cilj unapređenje zdravlja stanovnika u pograničnom regionu prevencijom i ranim otkrivanjem karcinoma tiroidne žlezde.